Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3 u 18.45. Vijesti dana. Tragičan dan u srpskoj ubistvu u Modriči, kod Doboja ubistvo i samoubistvo. U Srpskoj preminule tri osobe, 130 novo zaraženih koronavirusom. U Federaciji BiH pozitivno još 174 ljudi. Bura oko inicijative za valorizaciju se ne stišava. DNS povukao potpisa sporazuma, Asocijacija stvaraoci Republike Srpske tvrdi da je na dijelu revizija istorije. Nepogode pogodile BiH i region. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Jutros oko 2 časa i 50 minuta u centru Modriče dogodila se tragedija. Muškarac iz Modriče smrtno je stradao, drugi muškarac iz Šamca lišen je slobode zbog ubistva. Ubistvo se dogodilo u kafiću Koloseum na trgu Milan Jelić u samom centru Modriče. Uviđaj je trajao više časova, istim je rukovodila dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Doboj. Došlo je do pucanja u kafe bar u Koloseum u Modriči u kom je jedno lice smrtno stradalo. Izvršen je uviđaj na licu mjesta, izvršeno prikupljanje dokaza i jedno lice je lišeno slobode. Nastavlja se dalji rad na utvrđivanju okolnosti svih cjelokupnog događaja. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova, Policijska uprava Doboj, slobode je lišeno lice inicijala PS iz Šamca koje je ispalilo hitac iz vatrenog oružja prilikom čega je smrtno stradalo lice inicijala MR iz Modriče. Policijskoj stanici Modriča oko 2 časa i 50 minuta prijavljeno je da je došlo do tuče u ugostiteljskom objektu, nakon čega su policijski službenici utvrdili da je za sada iz nerazjašnjenih okolnosti došlo do opaljenja iz pištolja. Kako nezvanično saznajemo, vlasnik kafića Marko Radoš, star 32 godine, pokušao je da razdvoji sukobljene strane, te je došlo do pucnja iz pištolja koji je kod sebe posjedovao Perica Simićević iz Šamca, prilikom čega je Radoš smrtno stradao. Građani Modriče danas su u šoku. Pa kako da ja nisam šokiran i gdje će to biti normalno da jedna omladina nosi oružje i ovo ono, to ne bi trebalo dozvoliti, to se treba malo bez razlike o kome se radi, mada tog momka ne znam, znam oca, odrastao sam s njim i ovo, i slavili su i moj sin je bio isto tu i veliko sam potrešen da ništa ne moram da kažem, žao mi je svi u koji u tome slučaju koji se tako, ali tu treba malo bolje računati da se povede o tom oružju i milo čemu. Pa se to i danas mora tako da dešava. Svašta, ne znam, nemam riječi. Ja nisam ni znao da sad kad sam naišao tek prvi put. Čuo sam da je... Taj imam komentari sad da vam kažem. Ljudi treba da rade, ne bi bilo takih stvari. Iza nastradalog Marka Radoša ostali su supruga Jelena i sin Pavle rođen pre 2 dana. Policijskoj upravi Doboj danas je prijavljena nova tragedija koja se dogodila u mjestu Glogovica. Oko 10.30 časova prijavljeno je da je nepoznata osoba ranila 85-godišnjeg Milovana Grabovca koji je ubrzo preminuo u Dobojskoj bolnici od težine povreda. Nakon prijave policija je utvrdila da je Grabovca ranio komšija 76-godišnji Ratko Simić. Međutim, kada je policija došla pred kuću Simića, uslijedio je novi šok. Beživotno tijelo Simića pronađeno je u dvorištu porodične kuće. Uviđajem je utvrđeno da je počinio samoubistvo. Tragedija i u Srbiji. Dvije osobe su poginule, dvije su teško povrijeđene kada je putnički automobil udario voz na pružnom prelazu kod Šapca. Prema prvim informacijama u automobilu je bila četvoročlana porodica, otac, majka i dvoje djece, a stradali su otac i majka, prenijeli su beogradski mediji. Nesreća se dogodila oko 11 časova kada je na pružnom prelazu automobil udario u voz. Za Bobana Kantara iz Banja Luke koji je uhapšen u akciji Viker zbog proizvodnje i prodaje droge predložen je pritvor zbog bojazni da bi osumnjičen i boravkom na slobodi mogao ometati krivični postupak uticajem na svjedoke da će ponoviti krivično djelo i zbog uznemirenja javnosti. Policija je saopštila da je prilikom pretresa uhapšenog lica i stana koje koristi pronađeno oko 610 grama heroina, oko 2150 grama spida, dvije digitalne vage te 1170 evra i 725 konvertibilnih maraka. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 časa virus korona potvrđen je kod ukupno 304 osobe. Od posljedica virusa korona preminulo je troje ljudi i tu u Republici Srpskoj.
U poslednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljena su 3 smrtna slučaja kod kojih je potvrđeno prisustvo novog virusa korona. Radi se o muškarcu srednje životne dobi iz Lopara, muškarcu starije životne dobi iz Rudog i muškarcu starije životne dobi iz Vornika. Od testirana 663 uzorka virus korona potvrđen je kod 130 osoba u Srpskoj u poslednja 24 časa. Prema mjestu prebivališta 23 osobe su iz Banja Luke, 19 iz Bijeljine, 9 osoba je iz Trebinja, 7 iz Laktaša, po 5 osoba iz Vornika, Istočnog Novog Sarajeva, Sokoca, Foče i Rogatice, po 4 osobe su iz Gradiške i Han Pjeska, po 3 iz Višegrada, Gacka, Istočne Liđe, Pala, Prnjavora i Šamca, po 2 osobe su iz Modriče, Mrkonjić Grada, Srpsa, Tesleća, Ribnika, Rudog i Čelinca i po 1 osoba iz Bileće, Dervente, Kozarske Dubice, Kotor Varoša, Prijedora, Srebrenice i Šipova. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno 4.299 slučajeva virusa korona. Preminulo je ukupno 155 osoba kod kojih je potvrđen test na novi virus. Oporavilo se ukupno 2.074 ljudi, testirano je ukupno 47.439 osoba. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 244, u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 50, a u opštim bolnicama 194. U Republici Srpskoj pod zdravstvenim nadzorom trenutno je 4155 osoba, a nadzor je završen kod 42435 osoba. U protekla 24 časa u Federaciji BiH testirano je 1016 uzoraka, od kojih je 174 pozitivno na COVID-19. To su podaci Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH. Novi slučajevi registrovani su u Srednjobosanskom, Zeničko-Dobojskom, Hercegovačko-Neretvanskom, Zapadno-Hercegovačkom, Tuzlanskom, Posavskom, Bosansko-Podrinskom, Kantonu 10 i Kantonu Sarajevo. U Federaciji je do sada COVID-19 potvrđen kod 5631 osobe, a sa smrtnim ishodom registrovan je 121 slučaj. U Srbiji u poslednja 24 časa potvrđeno 411 novih slučajeva koronavirusa na osnovu 9349 testiranih uzoraka. Preminulo je 8 ljudi, saopšteno je na sajtu COVID-19. Na respiratorima je trenutno 170 pacijenata. Ukupan broj zaraženih od početka epidemije sada je 23263, preminulo je 526 ljudi. U Hrvatskoj virus korona je odnio 5 života, evidentirano je 77 novih slučajeva, to je saopštio Nacionalni štab civilne zaštite. Zaraza je aktivna kod 881 osobe, od kojih je na bolničkom liječenju 134. Na respiratoru je priključeno 9 pacijenata. 10 pacijenata u Crnoj Gori koji su zaraženi virusom korona životno su ugroženi. To su saopštile crnogorske službe, a u Sjevernoj Makedoniji 6 ljudi umrlo je u poslednja 24 časa, dok je evidentirano 129 novih slučajeva, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja. Inače, broj ljudi zaraženih koronavirusom u svijetu prešao je danas 16 miliona, iznosi 16.005.319. Prije samo 4 dana u svijetu je bilo milion manje zaraženih. Četvorogodišnja Prijedorčanka Milica Jeličić izgubila je najvažniju bitku. Na Facebook stranici Svim srcem za Milicu objavljeno je da je djevojčica koja se hrabro borila sa teškom bolesti preminula rano jutros. Maloj Milici u decembru 2018. godine dijagnostifikovan je tumor. Nakon jednog ciklusa terapije u Beogradu vraćeno je u Banja Luku gdje joj se stanje stabilizovalo. Međutim, sredinom 2019. godine ustanovljeno je da je tumor metastazirao na kosti i od tada je trajala borba za njen život. Oko inicijative Asocijacije stvaraoca Republike Srpske u isplati valorizovane naknade se ne smiruje. Političke partije koje su neki dan podržale tu inicijativu sada povlače svoje potpise. Demokratski narodni savez povukao je potpisa sporazuma koje su parlamentarne stranke potpisale sa Asocijacijom stvaralaca Republike Srpske dok ne bude postignut opšti konsenzus svih koji su doprinijeli stvaranju Republike Srpske. Jednoglasnu odluku o tome donijelo je danas predsjedništvo DNS-a na vanrednoj telefonskoj sjednici. Iz DNS-a su naveli da su učesnici sastanka dovedeni u zabludu da postoji podrška boračke organizacije takvom sporazumu, što se pokazalo netačnim. Apelovano je da boračka organizacija, Asocijacija stvaralaca Republike Srpske i svi drugi koji su doprinijeli stvaranju Republike Srpske dogovore zajednički prijedlog, a da do tada DNS povlači potpis sa spornog sporazuma. Niko ko se trudi da budućnost Republike Srpske bude bolja ne smije zaboraviti sve ljude koji su rizikovali život da je stvore i zato nam je jako važan stav boraca, ratnih i vojnih invalida, porodica poginulih i nestalih i svih drugih žrtava rata nestalih u procesu stvaranja i odbrane Republike Srpske.
Preispitivanje podrške traže i članovi PDP-a. Republiku Srpsku odbranili su borci, a sačuvao narod. Istakla je na svom Facebooku poslanik PDP-a u Narodnoj skupštini Srpske Jelena Trivić i dodala da je kategorički protiv sporazuma da se stvaraocima dodijele novčane privilegije za politički angažman tokom rata. Navodi da o sastanku nije bila obavještena, te da ne zna ko je odlučio da predstavnik PDP-a bude na tom sastanku. Tražila sam da se kao gradski odbor PDP-a javno ogradimo od ove inicijative, što je jednoglasno usvojeno na gradskom odboru. Generalni sekretar PDP-a Milko Grmuša otišao i korak dalje uz poruku da se ne smije pristati na inicijativu Asocijacije stvaraoci Republike Srpske, jer bi to bilo vrijeđanje građana, prvenstveno demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske. Kaže da vlada Srpske izdvaja na desetinje hiljada maraka radi finansiranja famozne nevladine organizacije stvaraoci Republike Srpske koju vodi Momčilo Krajišnik. Da je samo prošle godine vlada ovoj nevladinoj organizaciji poklonila 30.000 maraka, pa postavlja pitanje na šta se troši taj novac. Pojašnjava da očekuje od organa PDP-a da glasaju protiv odluke. Pored toga, trebaju tražiti formiranje posebne parlamentarne komisije koja će istražiti način utroška svake marke koja je iz budžeta Republike Srpske dotirana famoznoj asocijaciji stvaraoci Republike Srpske. Isto tako, treba tražiti od vlade i Narodne skupštine Republike Srpske da se sredstva predviđena za donacije svih nevladinih organizacija preusmjere za finansiranje socijalno ugroženih boračkih porodica i ratnih vojnih invalida. Oglasili su se iz PDP-a 1999 novi početak koji je kategorično za odbijanje inicijative. Smatramo da su jedini stvaraoci Republike Srpske pripadnici Vojske Republike Srpske i da boračke kategorije proistekle iz odbrambeno-otadžbinskog rata jedine zaslužuju da se njihova otvorena pitanja pravičnije riješe u institucijama sistema Republike Srpske. Podsjećamo, parlamentarne stranke Srpske su 21. jula na Palama podržale inicijativu za rješavanje pitanja stvaralaca Republike Srpske, odnosno o isplati valorizovane naknade za ratni period za poslanike u prvom sazivu Narodne skupštine, tri člana predsjedništva i članove vlade Republike Srpske. Oglasio se i predsjednik Srpske demokratske stranke Mirko Šarović, koji je izjavio da je kroz današnje konsultacije sa Boračkom organizacijom Republike Srpske konstatovano da inicijativa o naknadama prije svega poslanicima prvog saziva Narodne skupštine Srpske, koju su nedavno potpisale parlamentarne stranke, nije usaglašena sa Boračkom organizacijom, kako je to prezentovano na sastanku sa političkim partijama. Naglasio je da će zbog toga sa Borsom na sastanku u ponedjeljak 27. jula usaglasiti zajedničke stavove po ovom pitanju, uključujući podršku SDS-a zaključcima Borsa koji se odnose na poboljšanje materijalnog statusa demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca. Svoj stav danas su saopštili i iz Asocijacije stvaraoci Republike Srpske, koji poručuju kako se protiv prvih poslanika, prvih članova vlade i prvih članova predsjedništva vodi pokušaj grube revizije istorije. Teza koja se sve češće plasira u javnosti da su borci, a ne poslanici prvog saziva stvorili Republiku Srpsku, cilj je, vjerujemo nesvjesno, da se napravi raskol između stvaralaca i boračke organizacije, poručili su iz Asocijacije stvaraoci Republike Srpske. U saopštenju se navodi da asocijacija neće učestvovati u tome, ali radi časnih pripadnika boračke organizacije i ostalih građana Republike Srpske žele da kažu istinu, te napominju da je na djelu pokušaj grube revizije istorije. Nema ni jednog člana asocijacije koji degradira ulogu boraca Republike Srpske. Naprotiv, snažno se borimo za afirmaciju naše vojske koja nažalost više ne postoji, a koja se može porediti sa slavnom srpskom vojskom koja je 1918. godine oslobodila Srbiju i sve južne Slovene. Međutim, nezavisno od prednje činjenice, tvrdnja da su borci stvorili Republiku Srpsku jednostavno nije tačna i duboko je štetna za Republiku Srpsku i naš narod. Upravo ti koji to tako komentarišu, ne vjerujemo da to rade namjerno, ističu iz asocijacije, napominjući kako ti u stvari zastupaju tezu naših neprijatelja, koji upravo tvrde da je Republika Srpska stvorena u ratu, dodajući da su je stvorili zločinci prethodno razbivši međunarodno priznatu državu Bosnu i Hercegovinu. Najveći broj boraca su časni ljudi, ali moraju pročešljati svoje redove i odstraniti kvazi borce kojima su danas novci najvažniji. Oni, kvazi borci, ne samo da žele da prekroje istoriju, nego su i protiv prava prvih poslanika, članova prve vlade i članova predsjedništva, da im po zakonu iz 1996. godine bude dato ono što im pripada. Umjesto njima obraćamo se časnim borcima da zatraže informaciju gdje se troše godišnje izdvajanje za boračku populaciju, za koje je bivši ministar Milenko Savanović u intervju u Glasu Srpske rekao: samo u razdoblju od 2006. do 2016. godine izdvojeno je za boračku populaciju 1,5 milijarda maraka, odnosno samo za jednu 2012. godinu 221 milion konvertibilnih maraka.
Stvaraoci ističu kako nijednu konvertibilnu marku nisu dobili, zato je nekorektna izjava čak i nekih bivših starješina da stvaraoci hoće borcima da uzmu nešto što im pripada i da traže isplatu velike naknade. Navode da razlog zašto su bili zaboravljani u proteklih 23 godine nije nehat, nego neizrečena zabrana da se stvaraoci ispominju, a ne da im se isplate naknade na koje su imali pravo, te dodaju da su stvaraoci samo pominjani u Haškom sudu ili na sudovima u BiH. Asocijacija stvaraoci Republike Srpske će se boriti svim raspoloživim sredstvima protiv revizije istorije i nikad neće umanjiti značaj naše vojske. Također, borit ćemo se da stvaraocima bude nadoknađeno ono što im po zakonu pripada. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je Srni da u Sarajevu u kontinuitetu živi mržnja prema Srbima i svemu što je srpsko, a sve s ciljem majorizacije Republike Srpske i njenog svođenja na praznu ljušturu. Na pitanje Srne da prokomentariše negativne komentare koji stižu iz Sarajeva nakon posjete predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Republici Srpskoj, Dodik je istakao da je ta mržnja okrenuta prema svemu što je vezano za Srbe u cjelini, pogotovo u Srpskoj Srbiji, njihovu saradnju i mogućnost da realizuju veoma važne projekte. Govoreći o napadima na Vučića nakon što je rekao da je Trebinje srpski grad, Dodik je upitao šta je drugo nego srpski, pa poručio da Trebinje nije grad Bakira Izetbegovića ili njegovog oca, već grad Srpskog naroda i Republike Srpske i da nema potrebe za polemikom. Jako nevrijeme sinoć je zahvatilo pojedine krajeve i Federacije BiH i Republike Srpske. Stanje prirodne nesreće proglašeno je u Tuzli. Jako nevrijeme pogodilo je sinoć i Bijeljinu, a kada je riječ o regionu, snažnu oluju pretrpio je Zagreb. Stanje prirodne nesreće proglašeno je na području Tuzle koju je sinoć zahvatilo veliko nevrijeme i prouzrokovalo poplave i bujice. Za samo 40 minuta palo je 70 litara po metru kvadratnom. To je izazvalo velike poplave širom Tuzle i nanijelo nam velike štete. Ogromne padavine pričinile su veliku štetu, ali je rano govoriti o procjeni štete i tek treba sagledati šta se dešavalo tokom noći, rekao je predsjednik Gradske službe civilne zaštite Slavko Stjepić. Postoje dojave iz raznih mjesnih zajednica, znači i centralne mjesne zajednice gradske, vidjeli ste noćas, Lipnica, Obodnica, Dragulja. Sa svih strana ima određeni dojava, znači ljudima koji su pored određenih vodotoka, nekima je voda ušla u podrume, nekima koji nemaju podruma u pomoćne objekte ili u stambeni. Voda se povukla u ovom momentu, znači ostalo je da se to čisti i sanira. Jako nevrijeme zahvatilo je sinoć i Bijeljinu. Najprije počeo da duva jak vjetar, a potom je počela da pada jaka kiša koja je prekrila pojedine dijelove grada, te zbog zapušene kišne kanalizacije stvorilo ogromne probleme i ulice su bile pod vodom. Tokom nevremena tri automobila su oštećena kada se drvo srušilo na garaže. I Banja Luku je jučer u popodnevnim časovima pogodilo snažno nevrijeme praćeno jakom grmljavinom kišom i gradom koji je dostizao veličinu oraha. Grad, obilna kiša i udari groma nanijeli su štetu poljoprivrednim imanjima i lokalnim putevima u Sokocu. Kada je riječ o regionu, Zagreb je sinoć pretrpio snažnu oluju koja je donijela velike poplave u glavni grad Hrvatske. Pojedine tramvajske linije bile su obustavljene, ulice zatvorene jer ih je prekrila vodena bujica. Također poplavljeni su i prizemni dijelovi tržnih centara, a što se tiče saobraćajnica, najpogođeniji su bili podvožnjaci u kojima je ostao veliki broj auta. Jako olujno nevrijeme praćeno gradom pogodilo je danas poslije podne i Ivanjička sela. Obilan grad sručio se u širokom pojasu i nanio veliku materijalnu štetu. U nekim dijelovima je nosio i krovove. Jak grad nije zaobišao ni Čačak. Pričinjena je velika materijalna šteta i na poljoprivrednim usjevima i na domaćinstvima. Pogođene su i opštine Nova Varoš, Kosjerić i Priboj, gdje je kiša pokrenula brojne odrone. Za teritoriju cijele Srbije uključen je narandžasti meteo alarm, što znači da je vrijeme opasno. Banja Luka koleđ dobio je 3D printer od kompanije Infocom, čime su postali prva visokoškolska ustanova u BiH koja posjeduje ovaj uređaj. Kako objašnjavaju sa BLC, ono što je zanimljivo za ovaj printer jeste što on radi print iz praha i koristi boje s binderom, iz koji za kratko vrijeme nastaju zanimljivi 3D modeli.
Zahvaljujući 3D printeru na veoma jednostavan način u kratkom vremenu moguće je napraviti neki predmet koji smo prethodno osmislili u specijalizovanom programu na računaru. Iako zvuči komplikovano, zapravo je vrlo jednostavno, kažu sa BLC-a, odakle objašnjavaju da je 3D printer svoju primjenu već pronašao u nizu područja od medicine preko automobilske industrije pa do umjetnosti i mode. Mi smo među prvim institucijama koji su nabavili klasične 3D printere koje tope plastiku i tako nastaju modeli i poprilično smo bili zadovoljni sa njim, međutim ono čime nismo bili zadovoljni je brzina ispisa i preciznost, znači u izradi elemenata. Vrlo često smo morali da čekamo po nekoliko dana da taj print bude gotov i da bi on bio upotrebljiv, i onda ako imate recimo grešku u samom printu, onda bi sve morali da radimo iz početka, remodelujemo i stavljamo ponovo print. S dolaskom ovog printera, naglašavam, ovo je industrijski, znači 3D printer ima veliku primjenu u izradi prototipa, koristi se u medicinskim institucijama gdje se zahtjeva velika preciznost i možemo da radimo po prvi put modele u boji. Znači, za razliku od drugih printera gdje smo bili ograničeni bojom plastike koju printamo. Znači, mi sada možemo da zadamo jedan klasičan print i da napravimo model koji automatski u sebi, znači, ima boje. Posebno je zanimljivo to što se modeli štampaju velikom brzinom. Znači, umjesto da čekamo sada po nekoliko sati ili po nekoliko dana, mi modele možemo dobijati za nekoliko sati ili nekoliko minuta, zavisno o veličini ovaj modela. Osim uštede vremena, glavna prednost 3D printanja je njegova brzina, jednostavnost, ali niz drugih mogućnosti koje idu u korak s pametnim tehnologijama. U suštini, koristeći razne softvere, u stvari bilo koji softver koji može da izbaci neki 3D model, znači mi pristupamo modeliranju određenog objekta. Poslije toga se taj objekat ubacuje u softver koji nam služi za print i koji jednostavno, znači, izbacuje print. Jednostavno ima komande, znači, za print. U suštini sve što možemo da napravimo u 3D obliku mi sada možemo i štampati na ovom printeru, jer nema bojazni od urušavanja modela. Pošto smo rekli da on printa iz praha, znači sam model je fino položen, znači, u tom prahu i, znači, ne urušava se, znači, tako da mi imamo velike manevarske sposobnosti da pravimo razne vrste, znači, objekata, elemenata, raznih oblika, i ono što je posebno, što to možemo da radimo i u boji, što do sada, ajde da kažem, je bilo nemoguće ili smo mogli eventualno raditi u dvije boje. Iz BLC-a kažu da nestaju na ovome, pa do kraja godine planiraju nabaviti još dva ovakva printera, jer im je cilj da njihovi studenti budu opremljeni što bolje, a samim tim da i po sticanju diplome budu osposobljeni za sve procese koji zahtijevaju moderne tehnologije. A studenti su, kažu, oduševljeni printerom, pa su došli na ideju da naprave 3D skener, što su i uradili, tako da će uskoro na BLC-u imati mogućnost da skeniraju objekte i pretvaraju ih u virtualni svijet, nakon čega će ih štampati. Članice udruženja Đurđevak iz Lješća kod Broda organizovali su završnu manifestaciju projekta Korak po korak do znanja. Tom prilikom posjetiocima su prikazani razni odjevni predmeti. Kroz ovaj projekat, koji je organizovan kao kurs šivenja i krojenja, prošlo je 18 polaznica. Projekat je trajao 5 mjeseci. Odjevni predmeti različitih veličina i boja sačinjeni od strane vrijednih ruku predstavljeni su na završnoj manifestaciji projekta Korak po korak do znanja. Savladane vještine šivenja i krojenja predstavljaju jedno veliko iskustvo za sve nas, navode polaznice koje su uspješno prošle ovaj kurs. Ovdje smo mnogo toga naučili, instruktorka nam je bila divna, ove žene iz udruženja su divne, mnogo toga smo naučili, lepo smo se družile, bile smo i od koristi u nekom trenutku kad je bilo sve teško ovdje, nemam reči. Projekat je pomogla i opština Brod, koja je uključena i u međunarodni projekat promocija demokratije Zapadnog Balkana. Načelnik opštine Brod Ilija Jovičić kaže da udruženje žena Đurđevak ovakvim projektima daje veliki značaj promociji opštine. Opština je učesnik sa 30% sredstava, mislim da je tu ovdje, ako se ne varam, 22.000-23.000 maraka je učešće opštine, što nije puno na ovakav projekat, ali je lijep doprinos stvaranju jednog novog ambijenta, posebno stvaranju mogućnosti da se dođe i do zaposlenja, upravo zahvaljujući vještinama, znanju koje su stekli kroz ovaj. Tehnike šivenja i krojenja mnogo će značiti ženama, posebno u smislu prilagođavanja tržištu rada, navela je predsjednica udruženja žena Đurđevak Ljubica Dimitrov. Ona navodi da je ovaj projekat podržala i Fondacija program Ujedinjenih nacija za razvoj, dok je financije obezbijedila Evropska unija. Žene su dobile mnogo, znači dobile su prvo kao same jedinke da mogu da ostvare, da se zaposle u realnom sektoru, da otvore zanatsku radnju, da imaju potrebna znanja i naravno tim da poboljšaju svoj kućni budžet. Koliko je?
Sad trenutno je projekat uspješno završilo 18 žena. Kolika je vrednost projekta? Ukupna vrijednost projekta je oko 18.753 marke. Na ovoj završnoj manifestaciji projekta Korak po korak do znanja prezentovane su i određene vještine i tehnike rada sa tekstilnim materijalom. U izradi i podršci ovom projektu, pored opštine Brod, učestvovali su i udruženje žena iz Dervente. Međunarodna trka Jahorina Ultra Trail održana je danas prvi put u organizaciji Olimpijskog centra Jahorina. Takmičari su se oprobali u 4 trke različite dužine, Ultra, Maxi, Midi i Mini Trail. Olimpijska ljepotica Jahorina danas je bila u duhu sporta. Oko 220 takmičara iz Republike Srpske i regiona danas su imali priliku da pokažu spremnost i spretnost u 4 trke različite dužine. Oduševljeni stazom i organizacijom pohvalili su organizatore i nadaju se da će svake godine imati priliku da budu dio jedne ovakve sportske manifestacije. Staza je teška, prvi dio je čitavo vrijeme brzo, ali posle sam sačuvao snage za finiša i u finišu sam odradio dobro zadnjih 5 km stazija, mnogo dobro i uzao drugu poziciju. Prvi put sam ovde, pa trka je prošla super, iskreno ja sam baš zadovoljna organizacijom celokupnom. Kažem uvek ono što je nama trkačima najvažnije, markacija je bila stvarno savršena, nije bilo problema nigde i sve ostalo, stvarno celokupan utisak je odličan. Što se tiče same trke, trka je bila fantastična. Što se tiče same isto organizacije je bila također fantastična. Što je najbitnije za nas, brze trkače, staza je bila super označena i mogle da se trči brzo. Jedan od najboljih ultra trkača na svijetu, Jovica Spajić, bio je ambasador međunarodne trke Jahorina Ultra Trail. Jahorina Ultra Trail je po meni opravdala sva očekivanja, počevši od organizacije. Staze su jako izazovne, interesantne, donose neku novu širinu i dubinu. Zaista sam uživao i svim srcem sam tu uz takmičare, nekako je sve proteklo u najboljem mogućem redu. Jutros je start ovih kraćih formata trka protekao u jednom lepom vremenu, u jednoj lepoj atmosferi. Posle nas je malkice kiša poremetila, ali evo, slava Bogu, opet se razvedrilo i kao što je vedar ovaj dan, tako ćemo ga, ja se nadam, i završiti, da svi završe zdravo, bez povreda i da se opet sljedeće godine okupimo u većem broju i oplemenimo celu ovu priču i donesemo Jahorini, kažem, celom regionu i da ceo svet vidi šta mi to ovdje imamo. Rukovodstvo Olimpijskog centra Jahorina ističu da su ponosni što je međunarodnu trku Jahorina Ultra Trail prvi put organizovao Olimpijski centar Jahorina i nadaju se da će naredne godine biti veći broj takmičara. Ove godine prvi put trka u našoj vlastitoj organizaciji gdje smo i mi vlasnici ovog brenda, gdje je bilo preko 220 učesnika. Jahorina postaje jedno mjesto šampiona, mjesto dobrih sportskih događaja. Mi smo tokom organizacije poštovali sve mere koje je vlada Republike Srpske propisala kako bismo se zaštitili od širenja pandemije i moram da kažem zaista da je organizacija bila sa moje tačke gledišta odlična jer sam imao tu privilegiju da budem i takmičar i u organizaciji. Ono na što smo se fokusirali ove godine jesu obeležavanje staza, trudili smo se da staze budu bolje obeležene, bolje markirane, da trka bude bezbednija, imali smo dežurstvo helikopterskog servisa, jedna zaista velika organizacija, jedan složen projekat, po prvi put ga Olimpijski centar Jahorina organizuje i upravo zbog toga želim da čestitam svim zaposlenim Olimpijskog centra koji su učestvovali u organizaciji, jer zaista je složen projekat, nije bilo lako organizovati, voditi računa o svakom detalju i evo prvi put, a mislim da su i takmičari zadovoljni i da i mi sami Olimpijski centar smo prezadovoljni za sada. Start i cilj svih trka bio ispred hotela Vučko, a kompletan događaj je prilagođen uslovima i mjerama s ciljem sprečavanja širenja virusa korona. Nagradni fond za najspretnije i najbrže ove godine je 5000 maraka, dok su se za ostale nagrade pobrinuli sponzori takmičenja. Stigli smo i do vremenske prognoze. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo promjenljivo do pretežno oblačno i svježije vrijeme sa češćom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Sutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, lokalno oblačnije i sa uslovima za kišu i pljuskove. Temperatura sutra do 28 stepeni Celzijusa.
Sutra ujutro promjenjivo do pretežno oblačno na istoku, gdje još ponegdje može biti pokoja kap kiše, a u ostalim predjelima vedro ili uz malu oblačnost. Svježije, a oko rijeka i po kotlinama sa jutarnjom maglom. Tokom dana promjenjivo sa sunčanim intervalima, na jugu i sjeveru sunčano i ponovo veoma toplo. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 20 do 24 stepena, dok će sutra biti od 23 do 28. U ponedeljak ujutro vedro ili uz malu oblačnost, lokalno oko rijeka moguće magla te svježe. Tokom dana sunčano i ponovo rast dnevne temperaturi, pa će biti veoma toplo, od 25 do 30 stepeni. U utorak ujutro vedro ili uz malu oblačnost, u planinama manje svježe, a u većini je predjela ugodno, na jugu toplo. Tokom dana sunčano, veoma toplo, lokalno i vruće. Temperatura vazduha od 26 do 31 stepen. U četvrtak ujutro vedro ili uz malu oblačnost, u planinama ugodno, a u većini predjela toplo, za pojedina mjesta na sjeveru pored juga tropska noć. Tokom dana sunčano i vruće i dosta sparno. Temperatura vazduha od 27 do 32 stepena Celzijusovih. I još jednom vijesti dana. Tragičan dan u Srpskoj, ubistvu u Modriči, kod Oboja, ubistvo i samoubistvo. U Srpskoj preminule 3 osobe, 130 novo zaraženih koronavirusom. U Federaciji BiH pozitivno još 174 ljudi. Bura oko inicijative za valorizaciju se ne stišava. DNS povukao potpisa sporazuma, Asocijacija stvaraoci Republike Srpske tvrdi da je na dijelu revizija istorije. Nepogode pogodile BiH i region. Vrijeme, sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Poštovani gledaoci, toliko u ovim novostima. Od 21 čas vašoj pažnji preporučujemo emisiju Panorama regije, koju uređuje i vodi kolegica Maja Dakić. Prijatno večer.